180 utakmica smo odirali ukupno u prethodnoj sezoni. Sve selekcije, negdje oko 15.000 km su naše ekipe prešle na putovanje, znači na tih 90 na postovanje, 90 utakmica smo prilike organizovali u hali K. Što se tiče rezultata, naravno istakao bih rezultat prvog tima koji je drugu godinu za redom, a maltene 4 godine unazad beleži izuzetno dobre rezultate u drugoj ligi, bili smo četvrti. Da li smo možda mogli svi zajedno, počeo od uprave pa preko stručnog štaba igrača, da učinimo korak napred, nije nam to bio neki imperativni cilj, tako da kažem, sa tog aspekta možemo da ovaj rezultat ocenimo kao uspešan. Tri selekcije su naše juniorske, kadetske, pionirske igrale kvalitetnu ligu koja se organizuje na teritoriji regiona Istočne i Južne Srbije. Dakle, to je stepen odmah ispod ove najkvalitetnije juniorske lige i kadetske lige Srbije. Četiri selekcije su igrale regionalnu ligu, to su takozvane prateće selekcije. Dakle, u juniorima imamo dve selekcije, u kadetima dve, u pionirima dve, u manjim pionirima. Tako da kažem, četiri su igrale te regionalne lige, one se organizuju na teritoriji regiona Srbije i najmanji naši članovi igrali su, odnosno takmiču se, odnosno to nije takmičenje, već takozvani mini basket festivali, učestvovali su i pojavili su se, dakle, u Beogradu na festivalu Rajko Žinđić, tradicionalno već učestvujemo tamo nekoliko godina, učestvovali su u Beloj Palanci na festivalu i u Soko Banji. Iz tih takmičenja manje selekcije sigurno moramo izdvojiti juniorsku selekciju koja je tu kvalitetnu ligu završila na prvom mestu sa, čini mi se, 15. ili 16. ili 16. skoro mi plasirala se na završni turnir kvalitetnih liga iz svih delova Srbije. Mi smo kao klub preuzeli na sebe, odnosno aplicirali, dobili domaćinstvo od Ranka Šakaškog saveza i taj turnir organizovao u Pirotu. Na tom završnom turniru naši juniori su zauzeli treće mesto. Pored ovih takmičenja, sigurno treba da istaknemo da smo i ove godine učestvovali na tradicionalnoj Božićnoj školi sportova koja se organizuje za vreme zimskog školskog raspusta, da smo organizovali na početku prethodne sezone prvi, nadam se, će biti tradicionalni turnir, odnosno memorialni turnir u čast naših legendi kluba Zvonka Minčića i Ivaneta Ćirića. Turnir je bio međunarodnog karaktera, učestvovala ekipa iz Bugarske, ekipa iz prve lige naše, pored nas još zdravi, dakle, iz druge lige, zaista kvalitetan turnir i kažem opet, nadam se da ćemo sa tom praksom i sa tim turnirom nastaviti naredne godine. Naša selekcija mladih pionira učestvovala je na turniru Basket for Kids u organizaciji Sport kluba, to je prvi put da se ovakav turnir organizuje na ovaj način. Odnosno, taj turnir je bio u Nišu, naši nisu se, klinci se nisu plasirali na završni turnir. Koliko ja znam, taj turnir se organizovao na teritoriji cijele bivše Jugoslavije, tako da, eto, tu smo uzeli učešća.